Ćao svima, dobrodošli u Femcast. U današnjoj epizodi Femcast podcasta malo obrćemo stvari. Moja gošća danas je osoba koja je intervjuisala na stotine ljudi i čiji glas čujete vjerovatno svaki dan, ukoliko slušate Kanalon Radio. Međutim ja sam samo jedan tvoj intervju zapravo uh, gledala i bilo je jako zabavno kad su te iz Omladinskog resursnog centra intervjusali uh, na Kamilonovom rođendanu. Tako da, evo malo, da, da zamijenimo strane. Moja današnja gošća je Amra Avdić. Amra, A. dobrodošla. Hvala puno na pozivu, vidiš, čak ne mogu da, da sačekam da završiš najavu, već da ubacujem. <laughs> Profesionalna deformacija. To je to. Uh, da, ti vodiš emisiju Popodne s Amrom na Kamilon radiju, koliko dugo već? Uh, evo vidiš, toliko dugo da se više ne sjećam. Zapravo ne, mislim da uh, je to nekih godinu i po. Uh -huh. Mada u mojoj glavi djeluje kao da to traje već Meni se čini kao da si od uvijek ono, osoba iz zvučnika Pa da, uh, mislim da zapravo taj osjećaj stvorilo to što uh, Pa ja sigurno intenzivno radim zadnjih šest godina Počevši onako kako većina čini mi se mladih ljudi Koji tokom fakulteta odluče nešto raditi Počnu, a to je kroz nevladin sektor uh -huh s tim da sam ja zapravo se orijentisala isključivo na jednu organizaciju, nikad je nisam promijenila i to će jedina biti organizacija zapravo u mom CV-u, a to je Omladinska novinska asocijacija u Bosni i Hercegovini. Uh, I onda sam krenula intenzivno da radim, bila, počela na kameleonu, otišla s kameleona da bi probala nešto novo, ne zbog nekih razloga da sad se ne pitaju ljudi a što je otišla. Kontroverza. Da, ništa kontroverzno tu nije bilo i onda shvatila da je zapravo na kameleonu, makar u ovim mojim trenutnim godinama, za koje smatram da se još uvijek radim, jedina platforma koja mi daje tu slobodu i širinu i onda verovatno zbog tog često imamo osjećaj i ljudi oko mene i ja da ja taj program vodim već dugo, dugo. Baš sam našla na YouTube neki video uh, kad ste radili performance ti i Omladinska uh, novinska agencija uh, u kojem se boriš protiv, onako baš si bila kao aktivistički pričaš nešto protiv um, tog medijskog mraka i generalno um, netransparentnosti medija. I baš si bila slatka. To je prije možda sedam godina neki video. Znači bavila se aktivizmom za medijske slobode. i 2014. 2014. Da, da, jesu, Evo, 2014. Se. Pa jesam. Pa ja sam vidi, kažem opet, u tom momentu nekog mog traženja, znala ste me da će mediji uvijek biti tu negdje, bile su zapravo dvije opcije, ali ću poći putem kulture, zašto je jedan dio koji su ljudi koji su prošli kroz, kroz, moj život i dan danas razočaran zašto nisam krenula tim putem, ili ću se baviti medijima. A, I kada se mladi ljudi traže, nešto što sam primijetila, često mijenjaju te organizacije. Zato sam ja možda čak i onako malo s ponosom naglasila da ja Te vladne organizacije nisam tako često mijenjala jer sam znala, ok, um, ne tražim se u tom smislu, znam da hoću da ima veze s medijima, ovo je jedina takva organizacija i um, jedino mi oni mogu pružiti to neko neformalno obrazovanje kojeg nemamo na fakultetima ili ga makar ne dobijamo dovoljno, ali ja bih rekla nemamo. Uh, A šta i... ste tačno radili u toj organizaciji? Omladinska novinska asocijacija u Bosni i Hercegovini se zapravo bavila uh, mladim ljudima koji žele na neki način raditi u medijima uh, i koji interesuju mediji i stvaranje medijskog prostora za mlade ljude. Uh, recimo kroz Omladinsku novinsku asocijaciju još uvijek postoji. Uh, to je zapravo uh, asocijacija koja je preizašla iz SHL fondacije. Uh, hajde sad ne davim ljude sa svim tim stvarima, duga je priča, ali uh, tu još uvijek traje i Omladinski časopis Karke. Mhm. Mislim da je sada u digitalnom formatu. Prije kada sam ja ušla u tu organizaciju, to je radilo se u printanom izdanju i po čitavoj Bosni i Hercegovini. Mladi ljudi su pisali, mladi ljudi su distribuirali i sve se nekako vrtilo oko toga. Ali smo često imali seminari na kojim smo učili upravo nekom, o nekoj medijskoj pismenosti, o korektnosti u izvještavanju, o slobodi medija. I mogu reći da smo stvarno bili jedna složna ekipa, To što si ti vidjela kao video je zapravo bio moj početak u toj organizaciji uh, i posložilo se tako da sam... Nedugo nakon što sam ušla u organizaciju postala uh, koordinator lokalnog tima i onda smo mi gledali na sve načine da se istaknemo i da nas upravni odbor primijeti te asociacije. ovaj, jer je to značilo vjerovatno da ćemo dobiti još više nekih edukacija i bilo je jako zanimljivo, jako lijep period i sjajna prijateljstva su zapravo nastala, zašto su važni te organizacije za mlade ljude, uh, svi mi imamo neka svoja društva ali tako imamo neke svoje krugove, ali te kad kreneš da se družiš na nekom drugom nivou, staraš neke nove krugove, malo širiš vidike, malo vidiš kako to funkcioniš, opično su te organizacije sastavljene od ljudi iz čitave Bosne i Hercegovine, ako nisu ali neke lokalne, ovaj, i to te dosta onako kleše, U, u bilo kojem smislu, da li pričamo o nekim životnim stavima ili pričamo o nekim profesionalnim. Ja znam da meni definitivno ovo značilo i u profesionalnom smislu. To znači na nivou Bosne i Hercegovine organizacije. Jeste, tako je. Uh, ja sam uh, baš ponosna na tebe što si to rekla da se nisi pretvrljena od razloga što to jeste velika sreća. Kad od, od mladih malih dana zapravo skapiraš što te zanima i tu se izgrađuješ i ti zaista ovako već mlada imaš poprilično značajnu karijeru novinarke. Niste uopšte sudirala ono? Hvala mnastu? ti. Ispričat ću ti priču o tome, ali šta je zanimljivo um, kada sam mala tri godine u ovom studiju, baš u ovom kojem mi sjedimo sam rekla da ću biti ili balerina, ili ću biti novinarka. Kad si imala tri godine. Tako je. <laughs> tri godine, tad je bila, ej, kako se bože zvala, da li se zvala Šubidubi škola, ili ovako je emisija na Radio Kameleon? ja sam bila redovno. Mi smo čak napravili koncept koji sam ja predložila, D tad sam već imala pet ili šest, jer trajalo je to, ovaj, zašto su moji roteljeli imali... Nesebično i ogromno strpljenje uh, I onda sam menima predložila Da se ja javljam telefonski Kao reporter i da ja izmišljam neke vijesti Pa sam ih izmišljala i snimala Jer nije baš bilo realno da svaki vikend dođem ovde uh, Možda smo se i samo htjeli reći Pa ajde ono kao telefonski um, Tako da um, Sve je ukazivalo Onda sam rasla Pa sam recimo uh, Vodila jednu emisiju Koja je prvo postala u radijskom formatu Na RTVTK Uh, koja se zvala šareni telefončić. Sve nešto u tom mom djetinstvu bilo s nekim telefončićima, šta li valj, zato što su radijske emisije, jel? Pa se onda prebacilo na TV format, mm, pa sam i tu radila. I onda sam, e onda, su, me, onda me pubertet zdrmao. <laughs> A me opasno zdrmao pubertet. I uh, to ja kažem, neke stvari da se mogu vratiti u to. Znaš, tek sad s ove distancije mogu da kažem da me stvarno opasno treso pubertiti. Možda to nekog ne zanima u ovom trenutku, ali hajde da kažem, uh, ako ovo gleda neka mlada osoba to je ok, jest, ne razumije vas čitav svijet, ali nadoćete, polako. Što si buntovni u pubertetu, znači da te možda čeka bolja budućnost, jer onako naučiš gdje su granjice, malo se poigraš sa konceptom autoriteta, upoznaš sebe. Pa ja mogu reći sigurno da je učinilo da budem dosta samostalna osoba. Uh, iako je u detinstvu izgledalo kao da, da ću da budem ozbiljno razmažena, jer kao mama, tata vode klavir, gluma, idemo sve to, ništa meni se ne govori, ne. Onda mene tako stresao taj pubertet. Uh, I to je recimo bila neka pauza u mom pubertetu kad, uh, kad sam ja zapravo tražila sebe. Uh, ne u tom profesionalnom smislu šta ti kao čovjek mladi u pubertetu znaš, ne znaš, ništa. Ali ovaj... To, A na koji način sam... te zdrmava? Uh, recimo da uh, sam pokušavala više aj pričamo iskreno, jer kao kažem, možda nekom to pomogne, više mi je bilo značajno u tom momentu da budem društveno prihvaćena, jer što sam ja više radila sa strane, imala te neke vajem nastavne aktivnosti, bila uspješna u njima, je teže je bilo društvo oko mene da me prihvata. I jako sam čeznula za tom nekom prihvaćenoću u društvu, što je značilo da, ću, da se odreknem nekih stvari, pa sam sve manje odlazla na neke stvari koje su me činile sretnom. Ali valjda kad si predodređen za nešto i kad strašno to voliš, ti ipak se vratiš na taj put. Rijetko će to ko priznati, ali ja mogu da kažem da sam ja definitivno imala momente koji su bili prilično izazovni u tom pubertetu. Kao A... većina djece nisam ja jedina i to je nažalost zapravo zbog čega sve ovo i pričam ovako javno, možda se, možda bi mnogi rekao aj bašta, sad ti pričaš o tome, nema potrebe, razumiješ, ti sad tu gdje jesi, da ali zapravo to je problem što se ne priča koliko zapravo mladi ljudi čim krenu da se ističu društvo ih gura dole. Da, pogotovo u Bosni i Hercegovini. nadam <laughs> ovaj, glava ide dole čim se malo iznad vode. Uh, I sad od svih medija koje si kušala, To su znači bile TV, radio, prepasljeno da si pisala i može radila i sraživačko novinarstvo, znači ne? Uh, Ili ti je to manje interesant? Znaš kako, uh, mene uvijek privlačila kultura kao takva, pa i kroz taj medijski prostor da se njom bavim i... Naravno kroz godine sam se usmiravala ka ženama odnosno stvarima koje ih interesuju. Mada mrzim ovo da kažem na ovaj način, ne vidim ja tu razliku između stvari koje interesuju žene i muškarce nikakvu podjelu, nego jednostavno se bavim stvarima koji s njima značajne za budućnost, tako ćemo da jel gradimo tu neku svijetlu budućnost. Što se tiče istraživačkog naučnastva, bilo mi je zanimljivo u jednom segmentu, retko konkretno istraživačko data znanstvo, alajde da ne davim sad ni s tim, ovaj prošla sam neke edukacije, Nešto sam vrlo malo pisala, Ali ne mogu reći da mi je to Sad ono nešto što mi najviše leži I završila si na radiju Završila, završila sad. sam na radiju Koliko je to bila svjesna odluka Koliko si se prepustila Nimalo, Nimalo svjesna odluka Samo smo um, Kako se to kod nas na Kamelon Zapravo uh, dešava Obično je sve horuk Idemo sad ide ulazimo u novi projekat I mi imamo jednu internu šalu u kojem si sad projektu To nam je umjesto dobar dan Ali, ovaj, bilo je samo jedna kolekcija koja je radila ovdje, bilo je vas gdje ulazite u program i mi smo ušle kao, pa ne znam kako bi to uporedila. I to je očajno zvučalo, <laughs> ali zaista očajno, očajno. Mislim, to, tad je meni to bilo super, ali mislim da uh, mi smo dale od sebe najbolje što smo mogle. U tom trenutku nismo ni znali, ni bilo sposobnije za bolje ali onda ima stvarno istine u onom da što više radiš i što više soli pojedeš u tom nekom poslu ili sa ljudima, onda ti polako nadolazi šta što znaš sam procent gdje su ti greške. Ja kad sam imala 14 godina također su me tako horu kubacili na radio Vesta koji je tad postao da vodim neku emisiju i rekli su im ovo je bio peč. Samo ti puštaj svoju muziku i pričaj malo o tome što ti slušaš i to će biti ekstra. Ja isto tako mislim da to očajno zvuči, voljela bi da dođem do tog arhiva. To je bukvalno bilo sat, sat tipo moje muzike gdje ja govorim E, eh, ovo sam našla kod drugarice Amele na Facebooku, je okačila i tako mislim bukvalno kao taj lepo. Pa da. <laughs> Ali to je zanat. Ali vidi, svaki... to je bilo sigurno najbolje što si ti znala u tom trenutku i baš no, zato ima svoj tako čak. Tako rekli. I vjerujem da ja i dan danas bi voljela da mogu da dođem do tih snimaka u svojoj kući negdje sam ja to... Ja baš onako Par znam da čuvam da sam čuvam možda imala stvari. čak 16, što je još gori. Ne znam, ali tako, između 14 i 16. Strašno vola da nađem te snimke iz tog djetinstva. Jer ipak tu ima neku svoju vrednost. Znaš, ako ništa, u nekom momentu čovjek može da uporedi odakle je krenuo, gdje je sad, uporedi nekih svoje rezultate. Mislim da bi svi trebali vremena na vrijeme da se podsjećamo. Ljudi se često uljuljkaju u svom poslu i misle da su, to je to, to je taj moj vrhunac, nema meni ko šta pričat novo, ja najbolje znam šta radim, a zapravo čitav život i dok god radi što ima prostora da se nešto popravlja i napreduje i tako dalje. I treba biti objektivan i nekako pa, boriti se sa sobstvenim nesigurnostima. Meni isto puno pomaže da se vratim u to da ako sam došla, da se povežem sa svojim, što se kaže, unutrašnjim djetetom i kao mm -hmm. da, da zajedno nešto pa, dalje gradim. Sigurno. El li tebi čudno kad uh, vodiš radijsku emisiju to što pričaš sat, dva, tri sama sa sobom, ali to nešto nemaš feedback publike. Kakve je to osjećaj? Pa... <laughs> postoji feedback jer mi dosta sa našim slušateljima i slušateljicama komuniciramo i preko Vibera Aha. ali um, ja volim puno da pričam pa to nije takav veliki, meni veliki problem, <laughs> ali onda recimo što je ljudima čudno, sad bi ja posle tog završenog programa treba da budem onako iscrpljena i da kao nemam snage da pričam pustite me da odšutim svoje ne, zapravo ja tek tad kad završim sa svojom smjenom, sa svojim poslom ja, ja tad idem i Moj momak me kaže, jesu majke ti ti čitav dan i s kim drugim pričao? Pa rekao nisam, razumiješ, nisam, pričam sama sa mikrofonom, ono, i imam strašnu želju da, onako, za tom interakcijom sa ljudima, direktnom. Zato ja još uvijek razmišljam šta je um, moj put i vrlo sam sretna što počnemo raditi ovakve formate, ovakve radio kameleona, jer... Um, Ta interakcija je meni strašno važna, jedino tako mogu možda da izvučem iz ljudi onu emociju koja uh, daje određen rezultat. Mislim, svako ko je ikad radio na radiju, reće da radio ima posebnu čar i da to stvarno jeste posebna, posebna vrsta posla i nemam ja tu ništa ni da dodam, ni da oduzmem. Um, ali um, strašno mi strašno mi i u životu privatnom i u poslovnom znači ta interakcija s ljudima, uh, njihove emocije, uh, njihovi izrazi lica. I to mi recimo jedina stvar koja mi nedostaje u ovom poslu. Uh, da, mislim, kad se TV pojavio uh, prošlog vijeka, ljudi su predviđali da će pozorište i radio nekako da se ugase, kao da će jedno da zamijene drugo, međutim, evo radio je dan. Danas čak se razvija u, kao što ti kažeš, ovakvim formatima, iako podcasti radio nisu isti, ali recimo audio formati. Nekako da. se čak i vraća na velika vrata. Um, šta je ta čara? Ajde da da konstruišemo. Mislim, svi je osjetimo. Znamo mi što ti pričaš. Naravno, Ali evo ti kao neko ko dolazi iz... Mm, često je to lični moment koji se ispaljava kroz radio. Uh, Ta intimnija. Tu je, tu je jedna osoba, ti sad nebitno da li ležiš, da li voziš, da li kuhaš. Ne, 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 ne traži svu tvoju pažnju i okupaciju da te veže za jedno mjesto. Ali s druge strane imaš osjećaj da neko priča lično tebi, da svaku sljedeću pjesmu vira lično za tebe. I ja vjerujem da je to razlog zašto to još uvijek opstaje Um, mnogi ljudi još uvijek, ma čak i mladi ljudi, vidim to dosta često kod njih, a, um, voli taj moment uh, ne sklapanja svojih playlista, nego daj me iznenadi, jer znam da ti imaš dobru muziku, sigurno ćeš to nešto odabrati za mene, uh, podsjetit ćeš me na neku stvar koju dugo nisam čuo, jer ja je nisam, nisam se sjetila ali sjetio staviti na svoju playlistu. Ne, ne stavljaš na svoju playlistu radijski hit. <laughs> apsolutno. I vjerovatno je to taj moment, ta čar radija koju, koji, koji čini da to opstaje na kraj dana, da i mladi ljudi koji nisu odrastali uz radio, jer ja znam tačno šta je, šta je moja deformacija. Ja sam se budla uz radio Kameleon, Uh, moji roditelji su imali jednu crnu liniju Imaju je i dan danas, tim da ona nema Više istu funkciju uh, Bio je umjesto je alarma <laughs> Pa stoji tamo negdje <laughs> i hajde ovaj, uh, Umjesto alarma uh, Palio se Radio Kameleon I ja sam uz tu muziku Odrastala, ono što je meni drago Da Radio Kameleon još uvijek ima tu neku muziku Koja mene emocionalno Veže za detinstvo Za to buđenje vikendom uz roditelje Za određene emisije uz koje smo se smijali I taj sentimentalni moment te veže za Nepotno je li se uh, koncept radija promijenio ili nije. Svaki radio, ja vjerujem, koji je opstao voliko dugo, iako su rijetki oni koji opstaju koliko mi, ali ima taj moment koji te veže, bacate na neka lijepa vremena, koliko god ova bila lijepa, lijepa su ta vremena jer vežunost Jel. Mislim, ajde sad, ja ovako postanem sentimentalna kad se sjećam tih nekih stvari, pa mogu pričati do sutra, ti me prekineš, lijepo ali, i mi budemo. <laughs> ali uopšte nije, ovaj, na dobrom se tragu i kod mene je isto to nešto što me veže uz audioforma, da ali to bio podcast mm -hmm. ili radijska emisija ili online radio, što je sad neki kao hibrid između ta dva, taj moment intimnosti, taj, taj moment, da, neke kao nostalgije, kad mediji nisu bili toliko omni prisutni, kad to nije bilo toliko saturisano u ovoj kulturi slike u kojoj živimo, gdje ti stalno nešto iskače na ulici, na ekranima, mislim gdje god, gdje ovo zaista jeste jedan onako mirniji, puno ljudski način primanja vijesti, komunikacije, dešavanja i tako ja, dalje. Jedino što mi radio može uh, priuštiti kao kad slušam, znači ta, krenula sam negdje, stavim slušalce i slušam Uh, neku pjesmu koja u meni stvarno budi neki osjećaj um, Da li spokoja, da li mira, da li me podsjeća na nešto Jedino mi to radio može prožiti Ja kad gledam spot na TV, to ne može biti isti osjećaj Nema tog prostora koji je lično samo moj Vjerovatno je to razlog zašto opstaje i zašto će opstat Makar još neko vrijeme sigurna sam Kad slušam radijske emisije, uključujući tvoj uvijek nekako zvuči kao da je to potpuno spontano, onako samo kao pričaš, pričaš, međutim sigurno postoji neka priprema iza toga. Kako se priprema jedna radijska emisija? Priprema se na način da mi, konkretno za moj program, sad sve zavisi koji je tip programa i u kojem dijelu dana ide, pošto je moj poslipodnevni program, mi imamo dovoljno vremena da napravimo redakcijski sastanak za taj dan znači ne dan ranije, um, vidimo šta su to aktuelne tema, ono što je nam uvijek najvažnije je šta, od čega ljudi mogu da se ili nasmiju, o čemu se priča, uh, ono na kafama po gradu kad sretniš nekog um, i naravno šta je najaktuelnije. Uh, mi smo radio koji nije politički orijentisan radio u smislu da ima samo te neke stvari, uh, više želimo da ljudima budimo taj neki dobar osjećaj, neku pozitivu, neku dobru energiju. Ljudi su i najvukli uz kameleon da vežu takve priče. A, uh, tako da uvijek gledamo da je više nešto što će zabaviti ljude, ali naravno da ne možemo propustiti ukoliko se, evo, vijeća, hoće li se policijski sat, naravno da to je informacija. A, uh, zato se često radio i sluša, jer zapravo radio je pored interneta najbrži mediji. I koliko Informacija ide odma, to je to. Ona je za dva sata bajata, kasno je. I koliko god veliki mediji konglomerati neki regionalni ili državni mediji e, bili jako dobri za određene priče i određenu vrstu produkcije, opet za pravo istraživačko novinarstvo sve kreće grassroots nekako iz lokalnih medija. Lokalni mediji su jedini koji se zaista pozabave temom dovoljno detaljno da bi je onda ukoliko je to dobra priča uzao neki veći mediji. Pa jeste i Ali polako pa umiru. <laughs> Mislim barem uh, lokalne novine. Da. Da. To se moram složiti. Nažalost. Mislim, strašno volimo onaj ovaj čaj papira u kad čitaš neke stvari. Znam, nije ekološki prihvatljivo, sve mi je jasno, ali opet su to neke te sentimentalne stvari koje su ostale od ranijih dana, pa čovjek ih veže. Ali evo, bit ćemo dobri, nećemo, Al Ali ti si Kunt, nekako od, od, od e, radijske e, ličnosti, koja je, možemo reći, medijska ličnost, iako malo onako na neki drugačiji način, kao tvoj glas je zapravo ono što, što te predstavlja, ti si postala Varem iz nekog mog ono, jako ovaj empirijskog uh, iskustva ti si postala dežurni intervjuista u gradu kao jako puno vodiš nekih manifestacija vodiš moderiraš određene diskusije razgovaraš sa raznim ljudima uh, kako ti radiš na tim uh, ka, da li ti kuriraš te ljude da li ih da li uređuješ te intervjue i na koji način pripremaš um, intervju malo nam konstruiš i taj zanat mhm mm Um, razumijem, vidi mislim kao moderator određenih događaja ja moram treći da um, ne bi ja to sad voljela da zazvuči pogrešno Odnosno onako kako neću ali uh, tu stvarno mogu i hvala Bogu da imam odnosno čemu god uh, mogućnost da biram neke stvari Nisam sigurna da bi baš pristala lupam da vodim politički skup određene stranke <laughs> koje god nebitno, a nisam sigurna da ih ima dovoljno koje pristala da vodim i tako neke stvari, znaš ono kao to već biram i to um, zavisi kako se s ljudima dogovorimo u smislu da li uh, dobijem pripremu koju naravno uvijek prilagodim sebi jer ne mogu tuđe reći iz mojih usta izaći da zvuče prirodno uh, ili pišem ja taj tekst. I evo to je kao s jedne strane, kao završili smo kako to je, izgleda i ovaj Obično se tu odradi par proba i to je to. A sad, s druge strane, što se tiče intervjua, pa vidi, i to... Um, mislim da je jako mali broj onih koje sam uradila, a da mene lično nisu interesovali. I to je, evo vidiš, ti si izvukla sad taj moment iz 2014. godine i to je, način, to je moj način rada. Uh, ja otprilike imam kao da sam na fakultetu, nekad se tako osjetim i onda uzmem sebi par dana prije nego što ću s nekim razgovarati, ako mi vrijeme to dozvolja, ako nije nešto udarno aktuelno. Uh, I onda pregledam sve šta su ti ljudi pričali, uh, sa kim su razgovarali, šta su pisali. Uh, Može da dođem do nekih ljudi koji su njima bili važni, koji su ko, za koje znam da bi mogli nešto reći o tim ljudima. I otprilike tako izgleda jedna priprema i onda ja slažem pitanja po onom što Mene interesuje. Um, možda nije dobro, ali ja biram da bude tako da ja obično svoje sagovornike, obzirom da nisam izabrala put uh, sučeljavanja, sa sagovornicima, nego da sam izabrala put koji je, ja želim da pričam lijepe priče, ja želim da pričam priče koje će nekom pomoću nečemu i to je taj moj neki koncept rada, onda rijetko kad ću, osim ako stvarno ne osjećam odgovornost da postavim neka pitanja, a ima mogućnosti jer je preko puta mene osoba koja, koja može odgovoriti na njih, obično ne izlažem svoje sagovornike neugodnoj situaciji. Ne zato što se bojim i ako niko nije pot, ako neko nije potkupljen, nije radio kameleon i mi imamo što se tiče naše uredničke politike veliku slobodu, ali um, uvijek to ponavljam svojim sagovornicima, a to sam čuo od jedne jako pametne žene koju strašno cijenim. Ljudi obično kad dolazi na razgovor s nekim, uh, polaze sa uh, stajališta negativnih očekivanja. Uh, uvijek razmišljamo o tome da nas je strah, da će nas možda ta osoba na neki način izvrnuti nekom ruglu i smijati, da ćemo pogriješiti pa da će nam se onda svi koji to budu gledali smijati. I ja onda uvek uh, to mi je postala ono neka nova no, nova rutina i nikad ne idem sa novim ljudima s kojima ranije nisam radila da im to ne kažem. Nemojte se brinuti, ovo je razgovor, jedan opušten razgovor u kojem možete da mi kažete baš sve i neće biti zloupotrebljeno. Bilo što da pogrešite, mislim, većina intervjua koje mi radimo nisu uživo, osim kad radimo stream nekih događaja, stvari, razgovora. Sve se može sreti, ako ste vi za vaš ukus previše puta rekli, e", ko što ja sad znam da radim jer sam kao u opuštenom razgovoru, možemo to srediti. Nama je najvažnije i da ne sjećemo ljude. Kad imaju neke važne stvari koje su njima lično važne i smatraju da bi neko moglo od pomoći, mi ih ne sjećamo. Zasad imamo tu slobodu u smislu, samo govorim vremenskog ograničenja, ničeg drugog, mm -hmm. ali mislim da je jedino taj pristup ljudima za ovaj koncept koji ja radim kroz svoje razgovore, sa svim nešto što ih opusti. Naravno uvijek razgovaram s njima prije, prije intervjua, jel', uvijek imamo makar pola sata da ulovimo, to, toliko da ih opustim i da onda mi već krećemo u taj intervju kao ozbiljni prijatelji, poznanici, šta god i dosta se ljudi lakše otvaraju. I opet kažem, kad kažem otvaraju, ne mislim da, aha, idem lešinarski na to, sad će se oni meni otvorit, pa će biti suza, pa će biti ovog, pa će biti onog, dešavalo se, ali to nikad nije bilo ciljano izazvana emocija, nego našto no, što je išlo prirodno, zato je brzo i prolazilo i zato je brzo dolazio i smijeh poslije tih suza i eto, ja mislim da radimo neke kvalitetne stvari. A kao neko ko se odlučuje da govori pozitivne priče, Kako komentarišeš ovu kulturu tabloidizacije i privlačenja pažnje tim clickbaitovima baš, ono, ružnim reality kultura vijestima koje su sve samo nepozitivne u biti? Pa to I na to je... se ljudi pecaju. Nešto smo pričale prije nego što smo krenuli u ovaj formalni, nazajmo ga formalni dio, a to je da nisam sigurna u tom samu bukvalno, ono, da li je starija koka ili jaje? Da li su mediji postavili takvu situaciju? Ili je zapravo publika od medija to iziskivala? Uh... Ja razumijem da ljudi moraju da žive od nečeg. Ali ne mogu da razumijem moment u kojem neko može mirne savjeste leć i ne razmišljati o nečijim povrijeđenim osjećajima, povrijeđenim osjećajima porodice, da li će možda upropast neke odnose, zato što je izmislio. Znači, ne prečuo, nije dobro razumio, ne, nego izmislio određenu, Laž zarad naslova. Uh, to je no, posti, svaka krv izaziva novu krv. Pa kako god to sebi preveo Tako i te vijesti koje idu i koje su strašno ispiranje mozga uh, i vidim ja tu uh, ozbiljan već trag, iako bi neko rekao to su novi mediji, a ti novi mediji postoje već koliko postoje, dovoljno da su oblikovali neke nove generacije, a stari ljudi se uopšte ne snaloze u tome. Uh, vidim da ljudi uh, ne znaju više da razluče šta je recimo napisao satirični portal. Mhm. Mm ne prepoznaju, nemaju tu razliku, pa onda zato imamo hiperprodukciju um, svih tih vijesti stoji, ali ljudi koji smatraju da su kroz vakcine ubačeni čipovi, da ne znam, nijako zna šta. Mi se sad odmah razumijemo, pošto je mjesto ovo bilo koga ako bude gledao ovo, ali uh, dužnost medija mi imamo zakonsku dužnost da ne smijemo takve priče da propagiramo i da da širimo nego radimo u interesu i dobrobiti celokupne zajednice a takvi tekstovi sa čipovima, sa 5G antenama, pa ne znam da li ti znaš da su nama ljudi htjeli srušiti našu antenu od radija signal, Mis go, jer je neko objavio kao uh, postavljaju se 5G antene, naša antena sto godinama, ne znam koliko, ali ljudi su kao spremali se, organizovali proteste kao Facebook grupa da idu rušiti naš, tu mislim, Razumiješ me, o čemu dalje da pričam? Potpuno te razumijem i mislim da je baš sad COVID ukazao na ogromnu problem medijske nepismenosti. Ne samo u Bosni i Hercegovini, na cijelom svijetu, no, sigurno, ali da. pogotovo u regiji gdje su mediji strašno neregulisani, gdje imaš medije koji, gdje je potpuno ima onako medijski mrak i propagandni su alat i onda s druge strane medije koji su potpuno nezavisni u smislu, nemaju nikakvu vrstu kontrole. I meni je to fascinantno kako neko može da napiše neku gnusnu stvar za bilo koju ono, zvijezdu, estradnu ili što god, a nije istinita i za koju ne postoji nikakav background ili bilo kakav dokaz, to s druge strane, ukoliko napišeš nešto protiv nekog političara, što je možda tačno i sa što imaš neku vrstu dokaza, on može da te tuži za klevetu, ono, i da dobiješ tri godine može zatvora. Može da te tuži, a vrlo brzo takvi tekstovi, ako se neko slučajno zaigrao novinara, pošto se mi, jel, trebali smo se igrati države, pa se neko možda i zaigra novinara, pa onda objavi nešto što ne odgovara nekom, vrlo brzo to i nestane. I onda ljudi ulaze u medijskom svijetu u, u autocenzuru, da više nisu čak ni potrebni ti urednici, nego rađe neće ni ne objaviti, ma neće oni pitat mogu li ja to objaviti, zašto bi se atrudio, vrlo vjerovatno da ne mogu, onda se te stvari preskaču i mislim. I nasilje prema novinarima je stvarno strašan problem, mislim to nisu male kazne, nije to samo kao neko ti te skine tekst ili nešto slično tome, nego ljudima se pale kuće, otimaju djeca, stavljaju bombe pod auta, ljudi žive u potpunom strahu i ono teroru, samo zato što govori istinu, to je strade svoj potpune. U Srbiji je kritična situacija, s druge strane no. nekad razmišljam, možda i kod nas takva situacija, nego se ljudi, čak i kojima se to desi, toliko boje... Svega ovoga i bezpomoćnosti svoje videe, bezpomoćnosti da čak ni to ne izlazi u javnost. A, mislim, to što se radi novinarima, a, a tek ženama u novinarstvu, mislim, ne. uzmemo ministra, ne znam koji je tačno ministar bio u Srbiji prije par godina pa kad je rekao kako voli novinarke koje kleče pa do šta je bilo za, kada su govorili za, mislim, naše velike novinarke Arijanu Saračević, Helaće i za Canelu Prašović Gađo, kada ih je, činim se SDA političar, uh, isprozivao kako su one, pa oprostit će mi oni koji nas gledaju na izrazu polovnjače ili ovako nešto, uh, kako treba da se srede, kako one izgledaju, kako su one. uglavnom sve je bilo na, na tom nekom fizičkom nivou, ne, odnosno nivou fizičkog izgleda, to je toliko, toliko gnusno, I odvratno, ali... I relevantno, mislim, ta seksualizacija žene koja... I kad radi svoj posao gdje i ne bi trebala da bude... Zašto je bitno? Da li će to umanjiti tačnost ja, moje ne informacije? Ne pa neće. Ali, te... mislim, vidi, primijetit ćeš jednu stvar. Uh, kad god se situacija dešava, recimo za vakcine. Uh, Krijelna je situacija za vakcine i što kažu ljudi, žargonski, ulično rečeno, jaše se na toj priči, ide, ide ta priča i u jednom momentu postaje vjerovatno i tim akterima previše oko respiratora i svega i odjednom kreće agresivna priča oko ratu, rastavljamo se entiteti, ovo, ono, peto, deseto. Vjerovatno je to isti slučaj kada neko postavlja pravo pitanje, onda dolazi do momenta distrakcije, pa ću ja da budem jedan smiješni baj ako je niko ne može ništa i vređit ću te na, na nivou fizičkog izgleda, spomenut ću ti porodicu, djecu, na što su, pa ne samo žene, nego i muškarci osjetljivi, mislim, nemojte nam dirat porodicu, svako je nam to osjetljiv. Ovaj, tako da su to standardne te distrakcije da se ne priča o pravim temama. Jesi li ti imala neke uh, nezgodne situacije sa cenzurom ili nekim govorom mržnje? Pa nisam. Nisam. Imala sam skoro jedan, mislim, meni je lično bio smiješan komentar um, koliko je to promašen fokus i koliko ljudi uh, u današnjem vremenu uh, od svega dobrog što uradiš ipak se fokusiraju na nešto što njima bode, oči. Samo da je to nešto kažu. Uh, skoro je bio neki komentar koji opet nije neki govor mržnja, ali smiješan, to je kad smo radili sa Efendijom uh, Izavdovića, intervju, neko je napisao nešto tipa uh, kao kako je mogla ovako da se pokrije, kao virio je kosa, idi tamo, pokriji se kako treba, ovako nešto, bez veze. Pritom, ja nisam pokrivena, jel, uz uzdu, dužno poštovanje, jer imam strašno veliko poštovanje za sve žene koje jesu, ali ja nisam pokrivena i čak je i Efendija sam jer sam od njega tražila odobrenje znajući da u džami ne bi trebali da budu, žene ne bi trebala biti otkrivene, a pošto smo bili direktno u dijelu gdje se klanja nismo bili u nekoj prostoriji um, ja sam više iz poštovanja stavila tu marabu s tim da mi ono rekao, ne moraš se skroz pokriti, ono ok, hvala ti na tom izrazu poštovanja uh, jer ono kao nisi u obavezi ja bi bio sasvim ok s tim mada i on je na nivou ekscesa to što je on odreagovao tako pitanje da li bi neko drugi Alele, čini mi se da u zadnjih šest mjeseci nisam dobila više pohvala nego upravo za taj intervju. Uh -huh. Ja sam ga uradila iz neke druge perspektive sa svojom ekipom, sjajnom ekipom s kojom uvijek radim, jel? Um, uradili smo ga iz totalno druge perspektive, akcentujući neke stvari koje su uh, išle po defaultu, jel, u našoj državi sve ide pod krinkom vjere, sve se stvari rade pod krinkom vjere, sve politike prolaze potim. tim. A s njim sam baš onako uspjela da demistifikujem neke stvari, da, da objasnimo da vjera nema veze sa onim što nam oni prodaju. i, I kažem, stvarno je bio, ba ja sam baš onako ponosna na taj intervju. I eto, opet se nađe neko ko tako nešto kaže. Ali eto, to je bio najgori oblik sad. Što se tiče toga kao hajde, nazovimo ga govora mržnje. Mislim, to jeste bio jedan hraber intervju, zato što generalno ja mislim da je intervju i sa tvjerske vođe, političare, ljudi koji, koji imaju posao da budu diplomate, kao novinar, ti kad se staviš spred njih, to je jako teško izvući dovoljno informacije da to bude smisleno, A opet, naravno, ne pregazit granice tako da, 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 da zatvoriš osobu da nećeš... Ma vidio, da... Prvo, Sjajan je bio sagovornik, pa je meni sve to bilo dosta lakše. Ti kad imaš preko puta sebe osobu koja je zahvalna za razgovor a, i, i, i od koje znaš da nećeš morati što se kaže lopatom izvlačit riječi iz nje, a, iako i to je u opisu našeg posla da radimo i da se trudimo najbolje što možemo, on je bio Sjajan sagovornik i dosta mi je olakšao stvari. Ali za mene to bio izazov jer ja nisam Uh, nikad nisam mogla zamisliti da ću ja s bilo kakvim Vjerskim dužnostnicima razgovarati Međutim, on je toliko Kompleksna osoba, toliko zanimljiva Da Sva je očekivanja Ispunio i više od toga A Radila si serijal Super žena preko radio Antena I tu si intervjuisala preko 30 Uspješnih žena iz BH dakle. Kako si njih birala? Pa Nisam birala vrlo svjesna toga da neću moći sa sve žene koje bi trebala. Recimo da je to glavna stvar. S druge strane, jako mi je bilo važno da to ne budu žene koje su već kontinuirane u medijima. Ima ih takvih jer zaslužuju prostor ponovo da pokušam ja na svoj način da izvučem neke stvari koje nisam čula kada su radile intervjue s drugim ljudima. Ali da su to žene iz različitih profesija koji su prošle različite iskustva I otprilike smo se mi isto tako na nivou redakcije i na nivou preporuka od drugih ljudi odlučivali s kim ćemo raditi. Naravno, na nivou toga ko, ko pristane. Nismo imali nešto slučajeva da nas je neko odbio. Ma, mislim, mi smo bili onako zanimljivi kad se pojavimo, jer smo bili ekipa u kojoj sam ja bila među najstarijima, a u tom momentu sam imala 25 godina. Sad vam kad se mi pojavimo i onda su nas ljudi zvali pilićima i sad idu pilići i nose rasvjetu, nose kamere, postavljaju se oni sve, vi ćete ovako, vi ćete onako, ajte molim vas samo taj ugao. Mislim, to je stvarno izgledalo legendarno i zanimljivo. Zanimljivo je bilo to snimanje. Bilo je iscrpljuče s jedne strane, znam jako a strašno volim putovat, sam bila u fazonu samo da ovo završimo. Mi po cijeloj BiH. Da. I otprilike smo na svake dvije sedmice išli, onda smo gledali da vežemo recimo u Sarajevu dvije, tri uh -huh. zagovornice ili da vežemo Sarajevo Mostar, pa ako idemo u Banja Luku, pa da vežemo sa još nekim mjestima tamo. Da, da, produkcijski da bude što je efikasniji. to, ali, ovaj, ali je bilo to jako zanimljivo, bilo je razno raznih situacija, bilo je emocija raznih. Ma mislim super spać. Cilj predstavljanja svih tih žena. Da one ispričaju svoju priču, nešto što je često što je zapravo i cilj festivala, ali na način da ne da one daju savjete i preporuke, uputstvo kako treba mlade žene da rade u svom životu ako žele nešto da postignu. Više onako kao Evo to je bilo moje iskustvo i kad sam kad sam se skliznula na nekoj stepenc tog puta, digla sam se na taj način. Pa sad, hoćeš li iskoristiti, će ti biti inspiracija za nešto tvoje drugo, to je sasvim ok. Ali uvijek je bilo ako jedna emisija, isto kao i za festival, ako samo jedna emisija jednu ženu motiviše, nebitno u kojim godinama, ili inspiriše na bilo šta, to je to. Mi Tako smo tu sam... postigli cilj. Kad si već sad spomenula festival, mislim da moramo da počnemo sada da pričamo o festivalu, znači ti si, pored toga što radiš kao novinarka i voditeljica, ti si PR menadžerica festivala Savremene žene. Pa da, mislim, to mi je kao oficijalni naziv, ali mislim da smo mi svi u čitavoj organizacionoj ekipi sve. Ono, svi radimo sve, svi pomažemo svima i To ne bi drugačije ni funkcionisalo. Jer ti si, veliki je to zalog. I si definitivno neko koja je već dovoljno dugo u to, toj kor organizaciji festivala Aj, i znaš od sve od što početka, bi vam moglo dopadniti. Napome, da te pitamo o festivalu. Da, da, da. Uh, tako da idemo sad s prepostavkom da ljudi koji ovo slušaju gledaju pojma nema što je festival savremene žene. Pa pokušaj da nam objasniš šta je festival. Dobro. Uh, festival je jedno mjesto na kojem kad dođete ta tri dana pogotovo ako niste iz Tuzle nego dođete ovdje uh, Na odmor, na jedan ozbiljan odmor, na ozbiljno dobru zabavu, jer moram to da kažem, to je uvijek nepravedno zapostavljeno, to kako se mi dobro zabavljamo, a najvažnije od svega, ono što su uh, dokazane stvari, da ćete vrlo vjerovatno naći makar jednu ženu s kojom ćete ili sklopiti posao, ili koja će vam biti mentorca da te, tek pokrenete svoj prvi posao i gdje ćete naći prijateljstvo za čitav život. Neke žene ne mogu da se nađu na pola nekog svog puta da se susretnu pa se dogovori da dođu obje na festival da bi se vidjela i da bi se opet družila jer im je bilo sjajno prošli put jer su nastala neka fenomenalna prijateljstva. Sve je nekako koncipirano da su to žene iz različitih svera života. Nismo od samog početka htjeli da se kao ono uh, usmjerimo samo na jednu oblast da to lupam sad bude samo IT ili bude samo uh, biznis ne hoćemo sve sfere života jer mi sve kroz svoj život dotaknemo neke od tih sfera Uh, I žene pričaju svoje sjajne priče, uh, osim što pričaju o svom uspjehu, one pričaju upravo o tim padovima, jer samo nas padovi zapravo usmjeravaju i grade od nas uh, te neke ljude koji imaju neko iskustvo koje su sposobni da prenesu i jedna od naših govornica samim tim, ona je prvi put kad odgovori da učestvuje na festivalu, nama je to dovoljno, od prilike je dokaz da ona nije sebična sa svojim znanjem i iskustvom i... Uh, Vrlo je to specifična atmosfera. Često kad odete negdje pa biste vi nekog nešto i pitali, ali vas je stid da dignete ruku iz publike, a stid vas je ono i da sad zaustavljate tu neku osobu poslije predavanja. E ovo je takva atmosfera da ljudi... Znači, znaju da ostanu uh, satima poslije toga sa nekim ženama koje su bile govornice i da pričaju i da analiziraju određene stvari. Evo, kažem, nastaju sjajni neki biznesi, ozbiljni biznesi su zadešavali tokom festivala. Znači, ti bi pozvala možda žene, mlade žene koje žele da uđu u neki svijet biznisa, da dođu na festival savremene žene, ne samo da čuju kako pokrenuti biznis, kako i prevazi i sve prepreke koje će se desiti. Apsolutno, čak je možda i lakša stepenica toga pokrenuti ga koliko je za teško da taj biznis obstane znajući u kakvom vremenu živimo a s druge strane mislim doći da se zabavimo. šta god to bilo sad prilagođeno u svom nekom obliku mislim ta druženja to baš ono ne vredi pustiti da drugi pričaju kako je bilo, vredi to doći doživjeti jer ja nisam bila na događaju koji je usmjeren ka ženama a, uh, toliko puno i da sve te segmente dohvati i uvijek nam je, imamo istu zamjerku, a to je pa kako i zašto vi sad stavite 4-5 različitih sesija da se dešavaju isto vrijeme, a ja ne mogu da stignem se, ali mi hoćemo taj osjećaj hoćemo taj osjećaj u ljudima da trčite zato što vas sve strašno interesuje i da vrlo važno stvar koju bih rekla da pozivam mlade žene jako je važno da one budu tu i da zajednički gradimo tu našu budućnost ali ja bih rekla da ono pozivam sve zapravo žene svi dobni skupina jer često sam sa ženama starije dobi recimo 70 plus koje su dolazili koji dolazi svaki festival ja ta lica vidim i prepoznajem s nekim od njih sam postala i prijateljica Imaju dovoljno vremena, pogotovo recimo tim radnim danima, jer festival krene od četvrtka, znači petak, subota, i one dođu, one to pažljivo slušaju, saznaju one neke nove stvari i kažu u potpunim to vremena na neki baš specifičan način. Generalno, festival kao festival je jedan oblik događaja koji je toliko zanimljiv, gdje ti stvarno sa tim programom kao trčiš sa lokacije na lokaciju, gdje je taj melting pot razno raznih ljudi i edukativnih sadržaja i igara koje kakvih i zabavno kulturnog i tako dalje. Tako da da, definitivno ja mislim to zlo treba da bude sretno što ima bilo kakav festival koji je toliko kompleksan ili festival koji je usmjeren na, na žene i njihovo osnaženje Nimalo skromno, ali mislim da nam to ne treba, a Bosna i Hercegovina treba da bude sretna. Tuzla da, jer Tuzla postaje kao grad, postaje centar dešavanja u regiji, a a ali ali Bosna i Hercegovina jer um, dosta je novih stvari došlo upravo u Bosnu i Hercegovinu dosta nekih novih ljudi i zaljubilo se u nju upravo zbog tog festivala i dalje žele onda da traže načine uporno i korona nas je dosta omela u nekim stvarima ali oni traže načine tisti ljudi da da nešto ovdje naprave da nekako samo da imaju ponovo tu poveznicu da se iz godine u godinu vraćaju ovdje A primjetila sam da jako puno diskusije i razgovora vode muškarci kakav vam je to faza, kako oni ulogu tu igraju? Pa da, neko bi nas mogao suditi zbog tog, ali to je samo ja bih rekla zlonamirna osoba bi to mogla uraditi. Mi smo rekli, ovo je festival za sve žene i samo prave muškarce. Zašto prave muškarce? Pa pravi muškarac će shvatiti da nikakva promjena u ovom društvu ne može se desiti ukoliko samo žene pričaju o tome. To mora biti zajednički rad, oni moraju biti prisutni, oni moraju postavljati pitanja za stvari koje ne razumiju, a ne da smo mi samo agresivne ženturač Kakve već oni imaju slike u svojoj glavi Ne, mi to zajednički moramo raditi Da, nekad smo agresivne Ali to je zato što tako treba da bude Jer nas drugačije ne čuju Ali zato i postoje ovakvi festival Da bi nas čuli Da bi uh, iskomunicirali stvari na pravi način Da bi se povezali, da bi stvorili zajednicu A muškarci su obično tu kao moderatori Ja mislim da je vrlo zanimljiva ta pozicija Iz, iz vizure jednog muškarca Šta bi on to pitao uspješne žene Šta to njega zanima što uh, koja god da je tema, ali jednostavno to nam dosta govori o tome kako muškarci razmišljaju na osnovu upravo tih pitanja koja postavljaju. I kako mogu da se uključe u tu zajedničku borbu. Pa da. I oni su dio tih nekih priča, uh, stvari koje nastaju poslije i dosta se tu mijenja slika. Mislim da je, da je slika feminizma iskrivljena dosta. U kom smislu? Ja se isto slažem, zaista. Pa, opet se od tog pravi neki pokret uh, ljudi ga samo nisu dobro razumijeli. On je kao pokret savršen, ne pokret opredjeljenja, ajde biti feminista. A ja sam imala jednu profesora koji se izjašnjavao kao feminista. i vrlo mi je to zanimljivo objasnio i svoje neke tačke gledišta, ali ljudi od, bježe uvijek od onog što je nepoznato i onda kako se o feminizmu muškarci nisu nikada bili dio toga, nije ih pretjerano ni interesovalo, mislim nikada neki muškarci jesu, ali je to mali broj Feminizam zapravo bi mogao da bude jedna ma nešto čim će se čitav svijet voditi jer on zapravo zagovara prava, jednaka prava svih ljudi. I to je to, to je čitava filozofija. Ja Čini mi se da se muškarci generalno osjećaju isključenim i iz patrijarhata i iz feminizma. Jer negdje osjećaju kao da patrijarhat njima ne šteti, isto tako da im feminizam ne donosi ništa dobro. A u biti potpuno jednako, patriarhat utiče, ne mislim, jednako u smislu kvaliteta, u smislu kvaliteta, da, i na muškarci, i na žene, kao i feminizam. Ja, sigurno. Pa zašto ne bi muškarac imao pravo da uzme trudničko nakon što mu se djete rodi? Pa da. Na zašto ne? Jer... Zašto moraju samo muškarci da idu u rat ili da voze, ne znam, ono, kamione na duge relacije? To bi žene možda radila, ali društveni konstrukti su izmijenjeni, mislim. Da, jesu sigurno. I onda mene najviše iritira taj moment at... A, uh, bit ću iskrena, ja u jednom momentu sam se uhvatila da što mi je sve to prešlo ono preko glave uh, ili došlo do grla kako hoće da kažemo ovaj da sam počela govoriti nemojte me molim vas evo nisam feministkinja nemojte me stavljati u te košave, ne želim da budem bilo čim ograničena i uslovljena ali samo zato što ja u tom momentu nisam bila dovoljno zrela da shvatim da nije ok da to kažem um, ali ta slika uh, u kojoj, u kojoj su feministkinje, pa ono što, ću malo, što sam malo prije kazala, samo neke agresivne žene koje hoće da se tuku i da isključe muškarce iz svog života, ma misli, znaš, te neke ono stvari koje, ako si u životu upoznao jednu feministkinju, ona sigurno morala pobiti te predrasude koje ljudi imaju. Činjenica je da postoji jako puno uh, grana feminizma i svaka žena Dobro, može da, da izgradi i isklaše svoj neki feminizam. Koji Ja lično nisam ni za šta radikalna. Ja isto mislim da ništa previše lijevo ni previše desno ne može da ujedini ljude, zapravo samo dovodi do još većih razgloba. Gubi se tu poenta. Da, ja isto nisam ideologistinja kao, kao takva i ne bi se kao išta konkretno deklarisala, ali definitivno mislim da u određenim trenucima na određenim mjestima određena ideologija je potrebna kao lijek, kao što je sad feminizam. Pa slažem se, moglo bi, bi se, goreč... se složiti s sobom, kažem samo ja ne volim stvari koje su radikalne, da, radikalne da, nikad, ni u čemu, ni zašta. Uh, i smatram da ljudi koji odu, uh, što ti kaš ni lijevo, previše, ni desno uh, čim ti kreneš toliko duboko da ideš u neke stvari, ti nemaš više tu širinu. Ti se vodiš samo jednim pravcem, ne slušaš druge. Mi kao društvo, evo ne vezano za možda toliko ovu temu, ali mi kao društvo više ne znamo da slušamo jedne druge. Mi kada razgovaramo... Uh, samo čekamo da dođe naš red da ponovo pričamo. To. Mi razgovaramo, odnosno slušamo samo ne da bi čuli, nego da bi odgovorili. Samo ok, sad u ovoj našoj formi, ja te moram slušati, to mi je sad u opisu dužnosti, evo, trudim se. Ne, no, zapravo, ovaj... više je moja dužnost za tebe slušam ovaj put nego ti i mene, ali dobro. Pa dobro, ajde, dobro, ide nam to, plovimo, ali ovaj, ne, to, to, to je glavna stavka koja mislim da bi puno stvari promijenila. Ja mislim da je kultura dijaloga jedna od ključnih stvari za demokratsko društvo, kao i sloboda medija. Pa da, jesu. <laughs> I negdje mi to ide jedno, jedno s drugim, ono, jedno je ljeva, jedno desna ruka. Jesu. I, i um, kad se radi o kulturi dijaloga, mislim da je jako dobro da otvorimo malo dijalog na... Um, temu uh, koju sam ja onako pokupila po čarši, a to je da jako puno ljudi ne razumije tačno za koga je festival savremene žene. Kao šta je savremena žena? I e, žene ne mogu možda da se poistovijete s tim, muškarci apsolutno se negdje distanciraju od pokušaja da se poistovijete i na kraju ne ilazimo na to da je jedan tako zaista ono kompleksan i zanimljiv festival koji sigurno ima svakom da ponudi barem nešto, neki aspekt ako ne e, obrazovni, da zabavni ili, ili nešto između toga, e, da se ljudi negdje udaljavaju od tog koncepta jer im nije jasan. Šta tačno znači to savremena žena? I zašto? Šta misliš? Zašto ljudi ne mogu da se povežu s tim? Zašto mi je to problematično? A, uh, pa prvo, ajde da odgovorim na to prvo pitanje. Uh, ja bi se tu složila sa, nešto, sa, sa jednom rečenicom koju je kazala je direktorca sama festivala Idina Selesković. A, uh, I to jeste negdje za mene lično savremena žena. Uh, to je ona žena koja želi i radi na tome i može da bude što god ona hoće da bude. Ali stvarno, jedino je to savremena žena, jer valjda smo, ako ništa, sve ove borbe za našo pravo, za sve, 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 sve ove stvari, ako ništa drugo, borimo se sa svim ostalim problemima, ali makar možemo da izaberemo šta želimo da budemo. A festival je tu da prikaže raspon toga koji su sve izbori mogući. I raspon i, i raskoš, ostvarili. jer ma, čim god, čim god se bavile, bile domaćice, poljoprivrednice, a, da, učiteljice, kao jedno od najplemenitijih zanimanja. Ovaj, nije to, ni... možda ljudi zapravo, od... nije ni problem toliko te savremene žene, koliko im je diskutabilno pričamo uspješne priče. Mhm. I onda one, a šta ja sad, ja sam... Uzet ću za primjer, pošto smo rekli koliko je to važno zanimanje i plemenito učiteljica, ja sam učiteljica, šta je sad tu uspjeh? Pa kako nije? koliko je generacija ona izvela. Ako je Iole vodila računa o tome u čemu se bavi savjesno radila svoj posao, ona je odgojila dvije, tri, pet, deset kvalitetnih generacija koje su ponijeli neke vrijednosti škole. Pa zar to nije uspjeh? Sve je to uspjeh. Posadila si danas ne znam kolko čega, na kolikoj veličini zemlje, što je pa uspjeh je. Ja u biti mislim da ne postoji jedno zanimanje koje je manje ili više vrijedno od ovog pa da. pored njega, nego samo su stvar, stvari u stilu i autentičnosti odrađivanja određenog posla. Mm. To što ako, ako ne donosiš ništa novo, ukoliko ne razmišljaš, ukoliko to nije tvoj poziv, nego to radiš mehanički, onda naravno da ne možeš biti uspješan. Al' apsolutno nema po meni, pa i na festivalu nisam primijetila da, je, da su neka zanimanja više zastupljena od nekih drugih. Mislim da je pa dosta da. onako... I na festivalu se gledam u kameru, jer kao obraćam se onima koji gledaju na festival, možete doći kako god vi želite. U trenerci, u patikama, u štiklama, u haljini, u kiltu, u čemu god želite da dođete. Ne morate biti, to nije modna revija, ni modna pista, mada ćete moći pogledati nešto tako, ali te do, trebate doći onakvi kako se vi najbolje osjećate, jer to je mjesto gdje se ljudi trebaju sjajno osjećati na tri dana. Da, čak i ako vam se baš ne dolazi na festival, možete da ga pratite online. E da, to je sada nešto što nam novo slijedi. Zapravo, to nas je korona malo uh, usmjerila u tom pravcu, što ne mislim da je loše. Često ljudi ne mogu fizički da dođu da. onda im bude jako žao i takve poruke dobijamo. Sad imamo taj hibridni oblik, što znači da će jedan dio biti, uh, jeli, u fizičkom obliku će se održavati u Tuzli, um, ali će se sve to prenositi uh, kroz naše komunikacijski kanale, odnosno društvene mreže, I sve tako dalje, tako besplatno. dalje. Sve je potpuno besplatno. E, baš smo dobili jučer poruku kao da li će se, ljudi želi da rezervišu karte. E, nema potrebe za rezervacijama, svi mogu ući. Bitno je samo da se ljudi registruju, jer mi opet moramo imati neku vrstu evidencije, ali sve je potpuno besplatno. Vaša evo računajte da imate svi kartu, kogod želi da dođe. I uh, vi mijenjate datume, nekad je u aprilu, prošle godine je bilo u oktobru, sad je u junu. Što je suzanimljivo da vidimo sve razne oblike festivala i šta može Pa da, da. Ste... svi razni oblici dosta su bili praćeni kišom, pa evo, nadam se da... <laughs> Doduše mislim da prvi festival tada je bilo jako sunčano, a, iako je bio april... A, a... Ne znam, znaš, toliko ih je više prošlo i neko bi rekao, pa dobro, šta je to, to su tri festivala i za vas ide četvrti, ali to je toliko posla, jer mislim, na jednom festivalu se radi čitavih godinu dana... Naravno, određeni godin dana ima manjim intenzitetom i što se više približava sve većim i većim, ali mi živimo taj festival 365 dana i možda se odmorimo jedino onako u onom momentu kad ispratimo sve goste s festivala pa par dana bolovanja godišnje. I onda idemo i ovo na novo, a? Pa da, ali slijede nam neki novi festival, neki novi projekt, bit će to sve zanimljivo. Dobre su godine pred nama. Imate sigurno. neke tematske oblasti koji, koji su vam fokus kad pripremate festival ili onako idete i birate individualno? Pa, vi, više imamo um, neke tipove, um, recimo imamo keynote speakers odnosno pojedinačni, imamo neke panele, nemamo, nemamo taj moment tematski, znaš, toliko je to široko da ih ne bi da. čak ni mogli uh, klasifikovat klasifikovati. Uh, nešto što nas uvijek prati, naravno, su super žene, to podobavezno, i uvijek je tu kulturni program. Znači, neko ko dođe stvarno će imati mogućnost da vrlo važno da kažem i da obavi super shopping uh, usput, bilo to nekom važno ili ne, ali hoću da kažem koliko je to zapravo dobro osmišljen, uh, dobro osmišljen vikend, produženi vikend, da stvarno čovjek može da sebi priušti sve u tom momentu i da kažem, druži se dobro, dobro zabavi, da napravi neke poslove, da čuje nešto zanimljivo, dobavi dobar shopping, jer uvijek mi imamo te partnere koji daju velike popuste, naprave zone za naše drage posjetiteljce i posjetitelje, ali svakako, i ova i da ima kulturni program. Znači, od muzičkog do nekog slikarskog, odnosno likovnog. Na pravi festival. Ma pravi festival. Mm -hmm to Sve. je to. I raste iz godine u godinu. Nadam se da će proći ova korona da se mi vratimo na one postavke, jer ono što smo planirali za treći festival je trebalo da bude stvarno onako famozno i da imamo toliko puno internacionalnih gosti koji bi sigurno obojili Tuzlu zlu, ne, donijeli bi nešto drugačije. A to je nama potrebno. Mi smo se doliko učahurili u, u ovom gradu, u ovoj regiji, u državi, učahurili u neke svoje komfortne zone da ne znam, meni treba malo duha nekih drugih krajeva. energije, Sigurno. Uh, je li ima neki gošći koje uh, bi možda izdvojilo ove godine? Ja sam pogledala malo program, on je prelinarni i dalje, zar Ništa mene. ne smiju. A vidjela sam da dolazi Daniela Steinfeld, dolazi ili se javlja preko linka, to nije definisano, da ćemo tu Jamina Fendić, uh, fotografinja Maju Topčagić, Andreju Buču, Katu Ivakić, sve te neke I imena za koja sam čuo, tako da bit će zanimljivo živo. Eto, a ja isma. govorim ne smijem, ne smijem ništa. Pa ne ja smijem. Ne smijem. <laughs> ali sve to na sajtu. Pa jeste, ali to je dio dogovornica. Mi to dozirano izbacujemo, polako, je li? ovaj i tako da to što ljudi mogu pronaći u ovom trenutku na sajtu nije sve što da, da, se da, tiče nije našeg nije programa. To, da. Mislim da ćemo do početka juna izbaciti zapravo i neki preliminarni program a, uh, tako da će ljudi otprilike moći da sebi planiraju i neko ne može provesti sva tri dana u Tuzli pa će odrediti šta može kako može, a, uh, ali evo da se ljudi planiraju, tako da mislim da je to otprilike oko 1. juna. A, uh, imam jedno pitanje koje možda nije vezano za festival, ali da li vjeruješ da, da mediji mogu da promijene društvo? Ali kad kaže mediji, mislim i na događaje kao što je PSŽ na radio, na, na televiziju. Ma Mislim 100% da mogu. Ali ako prvo društvo promijene medije. <laughs> ne, zapravo, um, mislim da je važno da ljudi koji uh, imaju glas, koji se puno više čuju, shvate svoju odgovornost i da nije baš... Uh, Ne moraju svoj glas baš uvijek prodati. Uh, kad kažem prodati, znači, mislim, šta hoću da kažem? Neki ljudi jednostavno zarad novca, nastupa ili bilo čega drugog odluče da se ne miješaju. Po meni je i šutnja takve vrste ne miješanja. Ljudi koji imaju glas koji se čuje puno više nego od, ne znam, glasa moje mame, ne znam, tvoje, šta god, ovaj, uh, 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 moraju prihvatiti odgovornost da pričaju svoje priče. Uvijek postoje medij kakav je naš na kraj dana uvijek postoje društvene mreže. Mislim da je jedan školski primjer toga svega, iako vrlo sam ja svjesna mašinerije koja, kada je, kad je reč o američkim izborima, svjesna sam ja te mašinerije, ozbiljnih kampanja, ozbiljnih ljudi koji rade, ali hajmo uzeti u obzir da su upravo velike pop zvijezde učinile situaciju onakvom kakva je se desila na posljednjim američkim izborima ljudi sa uticajem, influenceri. OG Bilo influenceri. koje vrste. Mm. Bili oni pjevači, slikari, ba, youtuberi, šta god, nebitno. Pa evo i na kraju dana, možda to nije tako popularno da se javno kaže, ali evidentno da i vakcin sa Anjelne Karleuše imao neki rezultat. Pa sad uzmemo tako neku stvar, mogla bi ja što šta da kažem na tu temu, ono, imam neki svoj stav, ali mislim da je vrlo irrelevantan. Ljudi su se vakcinisali, to je jedino što treba da me zanima. Ali ovaj... Ili oni, ne... vjerojatno se našli ljudi koji ne vole Jelenu Karleuš, pa su kao, eh, ona se vakcini sa Alea ja Pa, sigurno da ima i takvih, ali ja vjerujem da ima više pozitivnih primjera, a s druge strane kažem, evo i ti izbori i uh, ljudi moraju prihoditi. Pa to smo mi često govorili našim govornicama, znaš, bilo je dosta žena koje nisu uh, smatrale da one trebaju da budu govornice na festivalu i onda je nešto što opet, kažem, Edina govorila naša direktorica festivala, uh, mi moramo prihvatiti odgovornost. To što smo mi prošle put koji smo prošle da bi došle tu gdje jesmo je naša odgovornost, pogotovo u društvu kako mi živimo. Jer puno je vjerovatno lakše napraviti promjene u nekim razvijenijim društvima. Ali ovdje gdje čak ni tih uticajnih ljudi nema toliko puno, jer se svako zabavio o svom jadu, ovaj, onda je ta odgovornost još veća da se te priče pričaju. I to je negdje još jedan od glavnih ciljeva našeg festivala. Da ljude učnimo dostupne jednim drugima i da oni ispričaju te priče da bi se kroz te sve medije nekako mijenjala situacija. A vjerujem da mogu. Evo imamo ispred sebe dokaze. Pitanje je samo koliko ćemo imati strpljenja. Sve mislim da je strpljenje to uglavnom Nas može samo srepljenje ubiti, a ništa drugo. Da li vidiš influencere kao neki novi oblik medija? To kao Ma hibridni bio-kiborski. <laughs> Ma svakako. I poštujem strašno to što radi. Mislim, vidi, postoje influenceri kojim se sviđaju, a influ influenceri mi se ne sviđaju. Meni je jedino fascinantno da ljudi i dalje ne kontaju da ne moraš nekog da pratiš ako se ne sviđa. Tvoj komentar već nije u redu. Da, ti postojiš urednik sobstvenog medijskog prostora. Da to, ali recimo ja kao konzument određenog sadržaja. Otkud meni zaista pravo? Samo zato što je to društvena mreža što je neko odlučio da se izloži, ja baš imam pravo da mu bilo šta napišem. Pa nisam sigurna. Uh, nisam sigurna ni da bi bili tako hrabri. Neko je to super rekao, ali vidiš, ne, puno stvari konzumiram, jel, ja, što se tiče tog sadržaja, pa ne mogu vidjeti da se Neko je super rekao, nisam sigurna da bi bilo baš dovoljno hrabri da ti to kažu na ulici. Nisam sigurna da bi ta ista osoba bila dovoljno hrabra da mi kaže na ulici da se nisam dobro pokrila. Pa sajber prostor je zapravo prostor u kojem ljudi imaju tu sigurnost i opuštenost da izraze sve svoje frustracije, da puste sve svoje unutrašnje demone i to je njima terapeutska. No nikak bude žao od tih ljudi koji... Ali mi je super ova nova opcija. Blokiraš i blokiraš sve potencijalno buduće profile. To je nešto sad novo što je izašlo na Instagramu uh -huh. i to mi je super stvar. Um, mislim, vidi, uvijek ima ta opcija unfollow. Ako ti se nešto ne sviđa. I to je to, ja sebi, jer vidi, ja sebi kroz godine gradim svoj feed, odnosno, jel, taj zid na kojem šta mi izlazi, kako se već na kojoj mreži zove, od sadržaja i vrlo je meni isfilt, isfiltriran um, odnosno pravzračen, jer sve što mi je u nekom momentu bilo strašno, poput tih nekih za koje se vidi, ono, ofirno je, vidiš da je fake news, samo ba blokiraš i unfollow i to je to. I onda ti tako i lakše dolaze bolje i pozitivne priče. Da, i onda ti algoritam bude uh, bolje prilagođen i vidi da nije zainteresovan za hejt. Pa tu, izlaze ti dobre priče, onda ja dobijem dosta inspiracije za svoj posao, za festival, koga bi mogli zvati, jer mi izlaze tako te pozitivne priče koje te inspirišu, motivišu i sve ono što treba da bude bit. Previše je onako crnula oko nas sa svim ovim situacijama da bi ja sebe još u neko svoje slobodno vrijeme na telefon trovala nekim glupostima. Ljudi, pazite se lažnih vijesti i industrije botova, to jeste lažnih profila koji ostavljaju razno razne komentare na, da. <laughs> i kojima ne možeš ući u trag. Uh, ja bih sad voljela da probam s tobom jednu igru koju mm -hmm. ću ukrasti po iz podcasta Psi i ostali, da probamo kako to funkcioniš. Znači, ja, znači ja ti dam um, početak rečenjice Dobro. i ti moraš odmah da je završiš. Hajde. To je uglavnom riječ i jednostavne. Ja, ali dvako. odmah ti kažem, ja imam problem rasute pažnje i to je, bit će pravi ne, izazov. A, ne, kretiranje ADHD, a, high five. <laughs> hajde, <laughs> okay, hajde da probam. Ok, prvo, bez radija bih... Bez radija bih bila kao bez ruke, vjerovatno. Instagram je Distrakcija Žene su Tu Tuzla je Ljubav ipak Poslije mnogo prođenih nekih gradova I pokušaja življenja u tim istim gradovima Ipak se ovdje osjećam predivno Savremeno doba znači da Dolaze žene na pravu mjestu Yes <laughs> Sjajno za kraj <laughs> Uh, dragi svi, ovo je bila Amra Avdić. Velika mi je čast što sam uspjela da je, po prvi put onako fino, studiozno intervjuišem uh, intervjuerku Tuzle. Uh, Hvala ti puno na ovom razgovoru. Uh, ja se nadam da se zainteresovali ljudi za Festival savremene žene, dovoljno barem da malo više čekiraju jer mislim da je zaista sjajan, sjajan festival i svaka čast što ga radite sad u ovim uslovima kad su svi odustali od velike događaja. Ajde i ti si dio toga, Alu. hvala ti za sve te riječi. Štš, štš, i, da hvala ovaj, ti što si me pozvala. Moram vam priznati, ja sam bilo malo neobično i nadam se da nisam bila previše opširna. Ne znam, moram pitati naše kolege koji su za kamera. Ovaj, super mi je bilo, pa eto da ja neke te svoje stvari. Znaš, kad pričaš s nekim, onda i ti sam naglas procesuiraš stvari koje se vrte u glavi, pa se onako lijepo slože i to mi se sada desilo. I mogu samo da kažem www.fsz.ba, tu imate sve informacije i naravno na našoj Facebook, Instagram stranici i vidimo se na festivalu. Ovo je bio Femcast, hvala vam i vidimo se uskoro. Ćao!